Prigodnim svečanostima, svečanim ručkom uz prisustvo velikog broja gostiju, rukovodioci i članovi industrije alata Trebinje obilježili su krsnu slavu. Još jednu godinu završavaju u plusu, a u narednom periodu čeka ih i proširenje proizvodnje. Na navojnom alatu je ogroman pritisak sa kompletnog svjetskog tržišta, tako da mi bukvalno sa ovim kapacitetima, mašinskim parkom i sa ovim brojem radnih ljudi ne možemo da obezbijedimo isporuke onako kako kupci traže. Međutim, i kupci malo su strpljivi. Na bušećem alatu već imamo naznaka da ćemo proširiti specijalni alat. Evo, za nekoliko dana izvršni direktor specijalnog alata ide u Njemačku da preuzme mašinu, CNC mašinu, petosnu brusilicu, to koje u ovoj branši zna da je to savršenstvo i da je neophodno za i kvalitet i bolji rad, tako da širimo tu, tako da ne bojimo se za iduću godinu što se tiče i obezbeđenja posla i radne snage. U narednoj godini očekuje se da će cijelu Bosnu i Hercegovinu pogoditi nedostatak radne snage. Prema riječima direktora, ovo preduzeće je na sreću uposlilo 120 mladih radnika, tako da se nadaju da ovaj problem neće mnogo osjetiti. Mi imamo sreću da imamo 120 mladih radnika, da naš menadžment je izuzetno mlad, tako da ne bi trebali da puno osjetimo u smislu da će biti ograničenje u postojećim kapacitetima. Naravno, veliki nameti nam ne dozvoljavaju da povećamo neto plate, međutim, nadam se da nova vlada i lokalna vlast i na državnom nivou će učiniti sve da olakša rad u realnom sektoru. Krsna slava preduzeća svake godine prilika je da se sumiraju rezultati i iznesu planovi za dalje poslovanje. Također je i vrijeme da se zaslužnim pojedincima i dugogodišnjim radnicima uruče nagrade i priznanja, ali i nazdravi za buduće poslovne uspjehe. Silni nek se svađaju, slabi nagađaju, a tebi nek se rađaju, i kad ljubio i kad ogrubio, i kada glavu s ramena gubio, djeca ti se rađala.